a gradonačelnik Miomir Mugoša rekao je da će odgovoriti na krivične prijave Mansa. Za sada će podnijeti krivičnu prijavu za lažno prijavljivanje, a naredne će, kako je rekao, analizirati i sačekati da se ne bi pravio medijski cirkus. Mugoša je ocijenio i da je Socijaldemokratska partija opsjednuta njime otkada nije na vlasti u glavnom gradu i dodao da očekuje još sinhronizovanih političkih napada iz te stranke. On je na današnjoj preskonferenciji komentarisao i način izvještavanja medija koji je na ličnom primjeru okarakterisao kao neprofesionalan i tendenciozan, opisujući medijsku scenu riječju gadluk, dodajući da riječ može imati i englesko značenje gadluk, što znači Bože pogledaj. Na krivičnu prijavu Mansa da je zloupotrijebio službeni položaj u procesu izdavanja građevinskih dozvola, gradonačelnik Podgorice odgovara kontratužbom i to zbog lažnog prijavljivanja u slučaju prodaje gradskog zemljišta kompaniji Carine po povoljnim cijenama. Za sada će ići protiv Mansa, a naredne ćemo analizirati i sačekati da ne bi pravili, aj tako da kažem, medijske cirkuse. Taj posao regularan, legalan. Komentarišući navode predsjednika parlamenta Ranka Krivokapića da sa njim više ne želi da polemiše, Mugoša kaže da je SDP opsjednuta njime otkad nije na vlasti u glavnom gradu i da očekuje još sinhronizovanih političkih napada iz te stranke. To pomalo postaje opsjednutost Socijaldemokratske partije sa mojom ličnošću i konačno to žele prikazati institucionalno kroz moj rad i rezultate. Dakle, dok smo bili zajedno, do razgovora prije sklapanja koalicije, odnosno izlaska na izbore, nikad niko od njih nije progovorio gradonačelniku Podgorice na njegov rad. O njegovom radu svjedoče građani, kaže Mugoša. Popadaće mnogi prije mene, samo da me zdravlje sačuva. Kad je politika u pitanju i rezultat. Gradonačelnik nije štedio riječi da opiše, kako je rekao, neprofesionalno i tendenciozno izvještavanje crnogorskih medija. Prevedite na engleski ili na crnogorski jezik. Gadluk. Ovako koja je jedna ocjena o našoj medijskoj klimi. O Bože pogledaj. Gradonačelnik je uglavnom zadovoljan radom glavnog grada u prošloj godini, kao i finansijskim stanjem u budžetu Podgorice.